Ako uzmemo pretpostavku da su teorije zavjera u ove koje smo mi istraživali, dakle neopravdane teorije zavjera o COVID-u, pogrešan odgovor na realni problem u društvu, onda zapravo naši rezultati otkrivaju koji su problemi ovoga društva. A to je nedostatak socijalne pravednosti, prije svega, i velike socijalne razlike koje se zapravo sve više i više povećavaju. To je problem obrazovanja na gotovo svim razinama. Ne samo znanstvenog obrazovanja, nego i obrazovanja o znanosti, medijskog obrazovanja, političkog obrazovanja i građanskog odgoja.